Spisak zaposlenih u javnom sektoru Srbije je u odnosu na isti period prošle godine kraći za 7.429 imena, pokazuju podaci Zavoda za statistiku. Broj ljudi koji su platu dobijali iz budžeta je u drugom kvartalu iznosio 599.668. Vrh liste drže zdravstveni sistem i socijalni rad sa 149.037 ljudi, a njihova lista je u odnosu na isti period prošle godine kraća za 745 radnika. Drugi po broju zaposlenih su obrazovanje i kultura i njih je, ako se uporedi isti kvartal 2018. manje za 2040. Prema podacima iz baze Centralnog registra obaveznog socijalnog osiguranja, broj zaposlenih na neodređeno vreme u javnom sektoru smanjen je međutim za oko 6.500 u periodu od juna 2018. do juna ove godine. Prema zakonu o određivanju maksimalnog broja zaposlenih, javna preduzeća kojima je osnivač država nisu uključena u ovaj broj, a to su Narodna banka Srbije, predsjedništva, Narodna skupština, Fiskalni savet, državne revizorske institucije. Zakon je imao značajne efekte, iako je intenzitet smanjenja u posljednjih godinu dana opao, s obzirom na to da su se puni efekti mogli vidjeti u prve 2 godine. U Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave naglašavaju da je bitno to što optimizacijom javne uprave tačno znamo ko, gde i kako radi svoj posao, kao da je taj proces naterao sve u javnom sektoru da promisle o svojoj organizaciji ne samo o viškovima, već i o nedostacima. Podaci Zakona za statistiku, s druge strane, pokazuju da u javnim preduzećima trenutno radi 83.484 zaposlenih i manje ih je u odnosu na isti period u prošle godini za više od 4.000. Statističari su prebrojali da je od ukupnog broja zaposlenih u javnoj upravi njih 576.454 u radnom odnosu, dok su ostali angažovani van radnog odnosa. U drugom kvartalu 2019. godine ukupan broj zaposlenih je 2.161.533. Od ukupnog broja 1.715.436 radi kod pravnih lica, 373.444 su preduzetnici, a 72.653 individualni poljoprivrednici. U odnosu na isti period prošle godine ukupan broj zaposlenih je veći za 1,6%, pri čemu je najveći broj novih radnika zabeležen kod pravnih lica, dok je procenat individualnih poljoprivrednika smanjen za 8,7%.